U 25. kolu premijer rukometne lige Bosne i Hercegovine, Gračanica je u utakmici protiv Tuzlanske Slobode očekivala pobjedu i eventualnu priliku da ostane u društvu najboljih rukometnih ekipa naše države. Od samog starta utakmice, rukometaši Gračanice su uspostavili dominaciju i održali je do samog kraja. Već nakon prvih 30 minuta utakmice i rezultata 18:12, bilo je jasno da će Gračanica zabilježiti pobjedu i čekati, ukoliko bude i dalje pobjeđivala, rasplet ostalih utakmica i eventualno priliku za ostanak. I u drugom poluvremenu sigurna igra Gračanice i konstantno vojstvo do konačnih 41:27. U ekipi Gračanice Amir Sumbić je postigao 8 golova, dok je najefikasniji u ekipi Slobode bio Abdi sa 6 golova.